الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة. كان المتحدث أخوه قال عنه أنه يذهب كل اثنين لزيارة جدته الوحيدة في القرية. كان يتفقد الأراضي والأيتام والمساكين. تتدافع هم وغم حيرة وتوجع في دارنا ومصائب تتدافع. هي دارنا دار الرحيل وكلنا يوما إلى دار البقاء سنسمع. هي دارنا دار الرحيل وكلنا يوما إلى دار البقاء سنسمع. ما لي أرى هذه الوجوه حزينة ما لي أرى هذه السواد تلفع. ما لي أرى هذه الوجوه حزينة ما لي أراها بالسواد تلفع. ما للعيون بدمعها رقراقة ما للقلوب بأصلها تتقطع. ما للعيون بدمعها رقراقة ما للقلوب بأصلها تتقطع. ما للعيون بدمعها رقراقة ما للقلوب بأصلها تتقطع. ما للصباح ما للصباح ما للصباح ما للصباح أماله من هيبة كي ينجلي وجه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد. Hvala Allahu gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana. Hvala Allahu koji čovjeka stvori u najlepšem obliku, a zatim mu put spasa i propasti ukazao. Svjedočim da nema drugog Boga sem Allaha, jednog jedinog koji nema druga, koji nije rođen i rodio nije i nikomu ravan nije. Svjedočim isto tako da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i poslanik kojeg on uzvišeni posla kao milost svjetovima da ljudima ukaže na pravi put, da čovječanstvo izbavi i izvede iz tmina i zablude i propasti na svjetlo imana i bogobojaznosti. Neka je salavat i selam na njega, njegovu porodicu, ashabe, njegove drugove i sve vjernike koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. A potom, poštovani slušalci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na prošlom predavanju govorili smo o vrijednostima i odlikama posta kao glavnog obilježja ovog plemenitog mjeseca Ramazana. Večerašnje predavanje uz Allahovu subhanahu wa ta'ala pomoć
bit će posvećeno odlikama i vrlinama mjeseca Ramazana, koji itekako ima puno i koje su mnogobrojne. Međutim, nema sumnje da se najvažnija odlika ogleda u tome što je ovaj mjesec u kojem je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an i prijašnje knjige. Govoreći o tome, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Unzilat suhufu Ibrahima awwala lejletin min Ramadan. Listovi Ibrahima su bili objavljeni prve noći mjeseca Ramazana. Wa unzilati Tauratu li sittin madat min Ramadan. Tevrat je objavljen 6. noći mjeseca Ramazana. Wa unzila al-Injilu li 13 madat min Ramadan. Injil je objavljen 13. noći Ramazana. Wa unzila az-Zaburu li 18 khalat min Ramadan. Zabur je objavljen 18. noći mjeseca Ramazana. Wa unzila al-Qur'anu li 24 khalat min Ramadan. A Kur'an je objavljen 24. noći mjeseca Ramazana. Hadis bileži Ahmed i hadis je vjerodostojan. Potvrdu za vjerovjesnikove riječi da je Kur'an objavljen u mjesecu Ramazanu nalazimo i u Allahovoj knjizi u suri Al-Baqara 185. ajetu ove sure, gdje uzvišeni kaže: Šahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima, jasan dokaz pravog puta i razlikovanja dobra od zla. Ibn Kesir rahimahullah kaže: Uzvišeni Allah ističe mjesec posta ispred drugih mjeseci time što ga je odabrao za objavu časnog Kur'ana. U hadisu se navodi da je to mjesec u kojem su Božje knjige objavljene vjerovjesnicima. Međutim, sve knjige su objavljene vjerovjesnicima odjednom, izuzev Kur'ana, koji nije objavljen odjednom, već je prvo spušten na dunjalučko nebo, Bejtul Izze, a to se desilo u noći sudbine, Lejletul Qadr, mjeseca Ramazana, kao što uzvišeni kaže: Inna anzalnahu fi lejletin mubarake. Mi smo ga objavili, to jest Kur'an, u noći blagoslovljenoj. Isto tako kaže, pojašnjavajući koja je to blagoslovljena noć: Inna anzalnahu fi lejletil Qadr. Mi smo ga objavili u noći sudbine, Lejletul Qadr. Nakon toga Kur'an je objavljen Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem postepeno prema slijedu događaja. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu, ashab Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže: Kur'an je objavljen na ovo svjetsko nebo odjednom u noći sudbine mjeseca Ramazana. Allah je nakon toga objavljivao vjerovjesniku ono što je htio, tako da idolopoklonici nisu mogli navesti ni jedan primjer, a da im Allah nije odgovorio na njega. Kur'an je vječita knjiga ovoga ummeta, koja je ovaj ummet izvela iz zablude na svjetlo, odgojio ovaj ummet s besprekornim odgojem, strah im sigurnošću zamijenio, učinio ovaj ummet namjesnicima na zemlji i podario nam sve faktore i činioce na osnovu kojih ćemo biti pravi ummet. Prije Kur'ana ovaj ummet nije bio ništa, nije imao nikakvog položaja na zemlji, pa je zatim ovaj isti Kur'an uzdigao, isti taj ummet koji sad na historije dolazi na pročelje i dominira na svim poljima, kako vjere, tako i nauke. Kur'an je knjiga ovoga ummeta, njegova duša bez koje ne može opstati. Kur'an je njegov temelj i oslonac, njegov zaštitnik i njegov vodič. Kur'an je zakon i pravac ovoga ummeta, njegova sreća i njegov spas. Allah azza wa jalla kaže: أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَرَحْمَةً وَذِكْرَى لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. A zar im nije dovoljno, o Muhammede, što mi tebi objavljujemo knjigu koja im se kazuje, u njoj je doista milost i pouka narodu koji vjeruje. Zar im nije dovoljno kao dokaz ispravnosti ove vjere i tvoga poziva, o Muhammede, ova najveća mu'džiza, nadnaravno djelo, a to je Kur'an, koji smo ti objavili, i u njemu su vijesti o onome što je prije njih i vijesti o onome što će se desiti poslije njih. A ti si nepismen čovjek, ne čitaš i ne pišeš, a ipak si im donio vijesti o onome što je u suhufima davnašnjim. Zaista je u njemu milost
za one koji u njega budu vjerovali, za one koji se po njegovim naredbama budu vladali, a od onoga što on zabranjuje klonili. Allahu nazzala ahsana al-hadithi kitaban mutashabiha mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Allah objavljuje najlepši govor, knjigu sličnu po smislu, čije se pouke ponavljaju. Od nje se koža ježi u onih koji se gospodara svoga boje, a zatim kada se Allahovo ime spomene, kože njihove i srca njihova se smiruju. Život u okrilju Kur'ana jeste blagodat koju ne zna osim onoga ko je okusio. Onaj ko svoj život uskladi sa Kur'anom, taj će ovaj život u sreći i zadovoljstvu provesti. A onaj ko od njega glavu svoju okrene, taj će teškim životom živjeti. U tom smislu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. A onaj ko glavu od knjige moje okrene, taj će teškim životom živjeti. To jest onaj koji se suprotno ponaša od odredbe Allaha subhanahu wa ta'ala i zaboravi je i prihvati nešto drugo kao uputu, taj će teškim životom živjeti. To jest na dunjaluku, jer neće biti smiren i širokogrudan. Grudi će mu biti stješnjene u njegovoj zabludi. Trajno će biti uzrujan, zbunjen i sumnjičav, a poslije ga čeka kazna u kaburu i patnja na sudnjemu danu, na ahiretu. I takvog ćemo, kaže dalje Allah azza wa jalla, na sudnjem danu slijepa proživjeti. Pa će reći: gospodaru moj, zašto si me slijepa oživio kad sam na ovom dunjaluku vid imao? To je zato, reći će on, što su ti dokazi naši dolazili, ali si ih ti zaboravljao, pa ćeš danas isto tako i ti biti zaboravljen. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala garantuje i obećava da čovjek neće živjeti lijepim životom. Suprotno, živjeće u teškom životu ako se ne bude prihvatio Allahove subhanahu wa ta'ala knjige, ako se ne bude pridržavao kuranskih uputa i ne bude se klonio onoga što mu Kur'an zabranjuje. Kur'an je zbunio i nemoćne učinio predislamske Arape, a bio je objavljen u trenutku kada su oni bili na najvišem stepenu rječitosti i govorništva. Allah azza wa jalla je od njih zatražio da sastave knjigu sličnu Kur'anu, obavijestiši pritom da to neće moći učiniti. Allah azza wa jalla kaže: وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا أَنزَلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, obraćaj se njima: ako vi sumnjate u ono što smo mi robu svome objavili, onda vi donesite suru sličnu njemu, sličnu kuranskoj suri, pozovite i božanstva vaša ako istinu govorite. Pa ako to ne učinite, a nećete učiniti, onda se čuvajte vatre čije će gorivo biti ljudi i kamenje, a pripremljeno je za nevjernike. Allah azza wa jalla je zatražio od njih da sastave makar jednu suru, nakon što je od njih zatražio da donesu knjigu sličnu Kur'anu. Kada to nisu bili u stanju, Allah je zatražio od njih da sastave makar 10 sura slični kuranskim surama, slični kuranskim poglavljima. Pa kaže Allah azza wa jalla: am yaquluna iftarah qul fa'tu bi'ashri suwarin mislihi muftariyatin wad'u man istata'tum min duni Allahi in kuntum sadiqin. Oni, to jest nevjernici, govore da ga on izmišlja. Reci: pa donesite vi 10 izmišljenih sura sličnih Kur'anu i koga hoćete osim Allaha u pomoć prizovite, ako je istina to što govorite. Pa kada ni to nisu bili u stanju učiniti, pored svih pokušaja, Allah je tada njima kao zadnju alternativu dao dodatno olakšanje, zatraživši od njih da sastave samo jednu suru, samo jedno poglavlje, te nisu bili u stanju, pa im je na koncu Allah subhanahu wa ta'ala objavio
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Reci, kada bi se svi ljudi i džinni udružili da sačine nešto slično ovom Kur'anu, ne bi to bili u stanju učiniti, pa makar jedni druge pomagali. Ova kuranska mu'džiza je ostala i dan danas. I ovaj kuranski izazov traje i dan danas. I niko se nije usudio, niko nije bio u stanju da sastavi govor sličan Allahovom subhanahu wa ta'ala govoru. Pored svih nastojanja nevjernika i licemjera da sastave nešto slično Allahovim subhanahu wa ta'ala riječima, to oni nisu u stanju, niti će biti u stanju učiniti. I ne samo na polu jezika, draga braćo, već i na polu nauke. Kur'an je mu'džiza, nadnaravno djelo. Kur'an je nagovijestio stvari koje će se desiti u bliskoj budućnosti, da bi se u njega uvjerili idolopoklonici, te je nagovijestio stvari koje će se desiti puno kasnije, da bi se u njegovu istinitost uvjerili kasniji narodi. Allah azza wa jalla kao primjer za to kaže: Sejuhzemul džem'u wa yuvalluna ad-dubur. Skup će sigurno poražen biti i oni će se u bijeg dati. Ovaj ajet je bio objavljen u mekanskom periodu, vremenu kada su muslimani bili slabi, siromašni i malobrojni, kada su bili stavljeni na najteže muke i patnje. Navedenim ajetom Kur'an je obavijestio ljude da će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pobijediti skupinu nevjernika. I ne samo to, već nas obavještava da će se oni dati u bijeg, a to se u stvari i obistinilo, i to u potpunosti na danu osvajanja Mekke, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pobjedonosno ušao u nju zajedno sa svojim ashabima. Normalno, bilo je čudno i bilo je nezamislivom ljudima tada u to vrijeme da jedna šačica muslimana koja je bila ugnjetavana, koja je bila kažnjavana od strane nevjernika, koja nije bila u stanju ništa učiniti, da će ona, ta šačica muslimana, sutra pobijediti iste, i ne samo to, već da će se nevjernici dati u bijeg. Allah subhanahu wa ta'ala je dakle o ovome obavijestio još dok je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio u takvim prilikama. Međutim, desilo se upravo onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala nagovijestio. Zatim, za vrijeme objave Kur'ana desila se bitka između Bizantinaca i Perzijanaca, te najveće sile u to doba u kojoj su Bizantinci bili teško poraženi. I pored toga Allah je nagovijestio da će se oni ponovo sakupiti i da će Bizantinci tada pobijediti. Allah azza wa jalla govoreći o tome kaže: Alif lam mim gulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Alif lam mim, Bizantinci su poraženi u zemlji susjednoj, ali će oni poslije poraza svoga sigurno pobijediti za nekoliko godina, i prije i poslije Allahova je odluka. To se upravo i desilo za vrijeme hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhum. To su bili dokazi onima koji su doživjeli vrijeme objavljivanja Kur'ana. A što se pak tiče potonjih generacija, i njima je Allah subhanahu wa ta'ala ostavio jasne dokaze na osnovu kojih će svaki razuman čovjek spoznati istinu. Allah azza wa jalla kaže: Senurihim ajatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Mi ćemo im iznijeti dokaze naše i u horizontu i u njima samima, tako da njima postane jasno da je ono što Allah objavljuje istina. Zar nam Kur'an nije prije 1400 godina govorio o stvaranju čovjeka i o stepenima kroz koje embrion prolazi, a što je nauka utvrdila tek u ovom vijeku? Zar nas nije isto tako Kur'an obavijestio prije 1400 godina da su centri boli smješteni u koži, iako je donedavno nauka smatrala da je centar osjećaja boli smješten u mozgu zajedno sa ostalim centrima sluha, vida i tako dalje. Međutim, savremena medicina potvrđuje istinitost kuranskih riječi. Kur'an nam isto tako govori o stvaranju zemlje, o oblacima, brdima i planinama, te o puno drugim stvarima na koje su čak napisane knjige i studije. To je Kur'an, Allahovo svjetlo i vodiš ljudima i na dunjaluku i spas na ahiretu. I kada su muslimani,
kada su se držali Allahove upute i Kur'ana, tada su bili primjer ostalim ummetima, ostalim generacijama. Tada je vlast i nadmoć bila u njihovim rukama. Međutim, kada su ostavili Allahovu knjigu, smatrajući Allahovu knjigu zaostalom, smatrajući da Kur'an ne odgovara savremenom vremenu i izazovima, i kada su se muslimani tražeći rješenja za svoje probleme vratili na druge knjige i zakone, tada je u stvari nastupio pad ovoga ummeta. Danas skoro i da nema muslimanske kuće u kojoj nema Kur'an i Kerima. Međutim, umjesto da krasi njihova srca, on uglavnom krasi njihove rafove i njihove police. Puno muslimana misli da ako je Kur'an zamotao u peškir, da je na taj način izrazio poštovanje prema Allahovoj knjizi, ne znajući da se pravo poštovanje ogleda u proučavanju Allahove knjige, slijeđenjem kuranskih zapovijesti te klonjenjem onoga što isti zabranjuje. Koliko je oni koji možda nikada nisu otvorili stranice Kur'ana da pogledaju šta to njihov gospodar kaže, šta to od nas traži, šta to naređuje, a šta zabranjuje. Upravo ovaj mjesec, draga braćo i cijenjene sestre, mjesec Ramazana, jeste prilika da preispitamo naš odnos spram Allahove subhanahu wa ta'ala knjige. Da Kur'an uzmemo u svoje ruke, te da ga čitamo razmišljajući o onome što Allah govori. Jer čitanje Kur'ana je u stvari trgovina sa Allahom subhanahu wa ta'ala. U tom smislu Allah azza wa jalla kaže: innal ladina yatluna kitab Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Oni koji Allahovu knjigu čitaju i namaz obavljaju i od onoga čime ih mi obskrbljujemo udjeljuju i tajno i javno udjeljuju, mogu se nadati trgovini koja neće propasti, da ih Allah prema onome što su radili nagradi i još im poveća iz obilja svoga. Čitanjem Kur'ana čovjek u stvari iskorišćava itekako dragocjene trenutke svoga života za koje će biti pitan na sudnjemu danu, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: iskoristi 5 stvari prije nego li što nastupi 5 drugi. Život prije smrti. Iskoristi svoj život prije nego li što nastupi smrt. Zdravlje prije bolesti. Slobodno vrijeme prije zauzetosti. Mladost prije starosti i bogatstvo prije svoga siromaštva. Hadis bilježi Hakim i on je vjerodostojan. A kako je samo velika nagrada za one koji čitaju Allahovu knjigu i rade po njoj, o tome govore sljedeći hadisi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naime, od Ibn Mas'uda se prenosi da je Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi 10 amsalha la aqulu alif lam mim harf walakin aqul alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Ko prouči harf, ko prouči slovo iz Allahove knjige, ima zato dobro djelo, a dobro djelo se udvostručuje 10 puta. Ja ne kažem da je alif lam mim harf, da je to jedan harf, već kažem alif je jedan harf, lam je drugi harf, a mim je treći harf. Šta to znači? Znači da čovjek kada na primjer prouči bismilu, to jest kaže Bismillahirrahmanirrahim, u kojoj ima 19 harfova slova, ima zato 190 dobrih dijela kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Normalno, uz uslov da čovjek radi po Allahovoj knjizi, shodno svojim mogućnostima. U suprotnom, oni koji čitaju Allahovu knjigu, stičući na taj način imetak, protiv takvih će Kur'an svjedočiti na sudnjem danu i oni od takvog učenja neće imati nikakve koristi, već će njihovo učenje Kur'ana biti dokaz protiv njih na sudnjemu danu. Allah nije objavio svoju knjigu da bi njome trgovali i sticali imetak, već da bi bio putokaz i opomena živima, kao što kaže uzvišeni u suri Jasin: وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. Mi poslanika nismo pjesništvom učili, to mu ne priliči. Ovo je samo pouka, Kur'an, jasni dokaz, jasna opomena onome ko je živ, da protiv nevjernika isto tako dokaz
bude uspostavljen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: učite Kur'an, a zatim nakon toga molite Allaha subhanahu wa ta'ala tim učenjem da vam Allah podari hajr. Jer doći će ljudi koji će učiti Kur'an i za njegovo učenje tražiti nagradu, tražiti nadoknadu od ljudi. Onaj ko uči Kur'an i Kerim i poučava njemu spada u najodabranije Allahove subhanahu wa ta'ala robove, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: khiyarukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Najbolji od vas su oni koji čitaju Kur'an i druge poučavaju njemu. I kaže isto tako sallallahu alejhi ve sellem: učaču Kur'ana kada uđe u džennet biće rečeno: uči i penji se, pa će on učiti i penjati se za svaki ajet po jedan stepen, sve dok ne prouči onoliko koliko je znao na ovom dunjaluku. U mjesecu Ramazanu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi su najintenzivnije učili Kur'an i Kerim. Naime, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bi svake noći u mjesecu Ramazanu dolazio melek Džibril, pred kojim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio Kur'an. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu kaže: kana Rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem ajwadan nas. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najplemenitiji čovjek. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. A opet najplemenitiji je bio u mjesecu Ramazanu, hina yalqahu Džibril, jer mu je Džibril dolazio svake noći i preslušavao ga Kur'anu sve dok ne prođe mjesec Ramazan. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme je to činio svakog Ramazana, osim posljednjeg u kome ga je Džibril preslušao 2 puta. Zatim od Ebu Hanife i Šafije rahimahumullah se prenosi ova 2 časna imama da bi u toku mjeseca Ramazana znali po 60 puta završiti hatmu. To je 60 puta bi proučili čitavi Kur'an i Kerim u toku ovog mjeseca Ramazana. To jest u toku dana proučili bi jednom Kur'an i Kerim, a u toku noći bi opet proučili Kur'an i Kerim. To je u stvari ta blagodat, taj beričet kojeg su oni imali zato što su vodili računa o svom vremenu. Od Malika rahimahullah te Sufjana Seurija i ostale uleme se prenosi da kada bi nastupio ovaj mjesec ostavili bi čitanje drugih knjiga i dali se na čitanje Allahove knjige. A istinu je rekao Osman radijallahu anhu kada kaže: kada bi vaša srca bila čista, ne bi se mogli zasititi učenjem Kur'ana. Upoređujući vrijednost vjernika koji čita Kur'an i onoga koji to ne čini, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Meselul mu'mini allazi yaqra'u al-Qur'an kemeseli al-utrujja, rihuha tayyib wa ta'muha tayyib." Vjernik koji uči Kur'an je poput utrudže, citrojena, a to je vrsta voća između limuna i naranđe. Ima lijep miris i lijep ukus. Takav je primjer vjernika koji uči Kur'an. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو. Dok vjernik koji ne uči Kur'an je sličan hurmi, nema mirisa, ali je ukus sladak. Dakle, nema miris kao prvi vjernik, ali ukus je sladak kao što je ukus hurme sladak. ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. Dok munafik koji uči Kur'an jeste poput rejhane, a to je vrsta biljke od koje se pravi istoimeni miris. Lijep je miris, ali je ukus gorak. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. A munafik koji ne uči Kur'an je sličan hanzali, a hanzala je vrsta divlje gorke tikve. Nema mirisa, a i ukus, plod joj je gorak. Ono što je najvažnije spomenuti jeste to da učenje Kur'ana mora ostaviti trag u životu onoga koji ga uči. Mora ga učiti isključivo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, želeći nagradu kod Allaha azza wa jalla. U suprotnom, onaj ko to čini, to jest uči Kur'anu nečije drugo ime, takav se izlaže velikoj prijetnji i kazni o kojoj nam govori sljedeći hadis Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Trojicom ljudi bit će potpaljena džehennemska vatra. Muđahidom, to jest borcem,
učenjakom onoga koji je učio Kur'an, onaj koji je učio Kur'an i čovjekom koji je udjeljivao sadaku. Što se tiče borca, Allah će ga na sudnjemu danu opitati o blagodati borbe na Allahovom putu, jer borba na Allahovom putu je blagodat i velika nagrada za onoga ko se bori u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa će ovaj reći: o Gospodaru, borio sam se u tvoje ime, da tvoja riječ bude gornja, a riječ nevjernika bude donja. Pa će mu Allah subhanahu wa ta'ala reći: ne, ti se nisi borio zato, ti si se borio da bi ljudi rekli kako je on jak, kako je on snažan i kako je on hrabar i neustrašiv. Te će biti naređeno, pa će njime biti potpaljena džehennemska vatra. Zatim će doći učenjak koji je čitao Kur'an, pa će biti upitan o toj blagodati, pa će reći: učio sam i čitao Kur'an u tvoje ime, o Gospodaru. Pa će mu Allah subhanahu wa ta'ala reći: ne, ti si to radio da bi ljudi rekli kako je on učen, kako on lijepo uči Kur'an i Kerim, te će biti naređeno i njime će isto tako biti potpaljena džehennemska vatra. Zatim će doći čovjek koji je dijelio sadaku, pa će i on biti upitan o blagodati imetka, pa će reći: o Gospodaru, trošio sam ga u tvoje ime, gradio sam džamije, gradio sam mostove i tako dalje. Pa će mu Allah subhanahu wa ta'ala reći: ne, ti to nisi činio u moje ime, ti si to činio da bi ljudi rekli kako je on darežljiv, kako je on plemenit, te je to i bilo rečeno tebi na ovom dunjaluku. Pa će i on biti bačen i ovom trojicom vrsta ljudi bit će potpalena džehennemska vatra. Aisha radijallahu anha, žena Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kada je bila upitana o ahlaku, moralu Allahova vjerovjesnika sallallahu alaihi wa sallam, govorila bi: njegov ahlak je bio Kur'an, bio je živi Kur'an koji hoda zemljom. Na kraju, znaj, dragi brate i cijenjena sestro, da je Kur'an dokaz za tebe ili protiv tebe na sudnjemu danu. Biće dokaz za svako ko bude učio i po njemu vladao, i po njemu se vladao, ko njegove naredbe bude izvršavao, a harama se klonio, a bit će dokaz protiv svakog ko se prema njemu nehajno ponio, ko je Allahove riječi kao predmet ismijavanja i omalovažavanja uzeo. Nema sumnje da bi nam bila potrebna predavanja u kojim bi detaljno govorili o vrlinama Kur'ana i Kerima, o njegovom značaju i uticaju na život čovjeka. Međutim, zadovoljit ćemo se ovim kratkim predavanjem o Kur'anu i Kerimu kao najvažnijoj blagodati u ovom mjesecu Ramazanu, kao blagodati koje je Allah subhanahu wa ta'ala poslao svim svjetovima, svim ljudima, da ljude izvede iz tmine zablude na svjetlo imana, da ljude izvede iz robovanja ljudima u robovanje gospodara ljudi. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji uče i izučavaju Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu. Isto tako molim ga uzvišenog da nas učini od onih koji će postupati onako kako to Kur'an i Kerim traži od nas. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih kojima će Kur'an podići njihove stepene u džennetu i obrisati njihove grijehe. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam olakša da radimo po njemu i da se čvrsto njega pridržavamo, jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. I svi se čvrsto Allahova užeta držite. A Allahovo uže je u stvari ovaj Kur'ani Kerim koji je Allah subhanahu wa ta'ala objavio u ovom mubarek mjesecu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قال عنه أنه يذهب كل اثنين لزيارة جدته الوحيدة في القرية. كان يتفقد الأراضي والأيتام والمساكين. تتدافع هم وغم حيرة وتوجع في دارنا ومصائب تتدافع. هي دارنا دار الرحيل وكلنا يوما إلى دار البقاء سنسمع. هي دارنا
يوما إلى دار البقاء سنسمع. ما لي أرى هذه الوجوه حزينة، ما لي أرى هذه السواد تلفع، ما لي أرى هذه الوجوه حزينة، ما لي أراها بالسواد تلفع. ما للعيون بدمعها رقراقة، ما للقلوب بأصلها تتقطع، ما للعيون بدمعها رقراقة، ما للقلوب بأصلها تتقطع. ما للعيون بدمعها رقراقة، ما للقلوب بأصلها تتقطع. ما للصباح ما للصباح ما للصباح